Tenis je već godinama jedan od najpopularnijih sportova na svijetu. Rivalitet Rodgera Federera, Novaka Đokovića i Rafaela Nadala odavno od je ušao u istoriju. Šta je potrebno za uspjeh u tenisu? Koliko finansijska sredstva utiču na karijeru nekog igrača? Da li Crna Gora nudi optimalne uslove za razvoj? Ovo su neka od pitanja koja ćemo postaviti našem sagovorniku, svojevremeno najboljem crnogorskom teniseru Ljubomiru Čelebiću. Pozdrav za tebe i hvala što si se odazvao na naš poziv. Hvala vam pozivu. na pozivu. Evo na početku ovog razgovora otkrijte nam kako je tekla vaša igračka karijera i zašto ste se baš odlučili za tenis. Prije svega još jednom hvala na pozivu. Zadovoljstvo mi je da razgovaram o tenisu sa vama. Ja sam počeo tenis dosta slučajno. Jer u vrijeme kad sam ja kretao, tenis nije bio na nivou kojim je danas. I igron slučajno sam sa svojom majkom šetao kroz Pored sportskog centra i vidio sam teniske terene i poželio da probam da igram. Jer u to vrijeme, ajde kažem, tenis nije bio na malim ekranima toliko često kao, i kao danas. I jednostavno sam probao da igram tenis, zavolio ga i jednostavno nastavio da radim to što volim čitav život. U medijima se često vaše ime provlačilo u najpozitivnijem mogućem smislu. Važili ste za velikog talenta, za nekog ko bi u perspektivi mogao da ostvari značajne rezultate. Pa gdje je zapelo? Pa prije svega ne znam koliko ljudi, generalno ne samo kod nas, imaju uvid u realnu situaciju tenisa jer je nevjerovatno težak sport. Sport koji igra sto, milioni igrača, stotine hiljada pokušavaju da budu profesionalci. Imate svega dvije hiljade i nešto profesionalaca od kojeg žive i od kojeg gledaju na malim ekranom i nekih sto ljudi. I zaista je teško se probiti na vrhu jer sve te stotine hiljada ili milijona igrača žele da bude u toj eliti. I zaista je teško da se dođe do toj elite. Ne smatram da je nigdje konkretno zapelo. Jednostavno, moje tijelo ovaj, je Nije moglo isprati moj nivo tenisa u bitnim momentima moje karijere. Bio sam često povrijeđen, ali kažem ponovo, smatram da je, da bi bio čovjek dobar teniser, mora da bude kompletan. Mora da bude mentalno do, ja baš jak. To je jedan od najzaktivnijih mentalnih sportova na svijetu. Morate da budete fizički spremni da maltene čitave godine od 1. januara do maltene kraja decembra budete spremni za za meč a s druge strane morate da imate nivo, jer u tenisu ovaj, jako su male razlike, jako to se ne vidi, da kažem, po ranglisti između igrača koji su top 50, top 150, top 250, 500 i tako dalje. To nisu ogromne razlike, ali sve te male sitnice prave na kraju veliku razliku zbog koje se čini da je negdje zapela. To su zista neke male sitnice, ali koje mogu naravno da se, da se kontrolišu povrede su sastavni dio svakog sporta, ali naročito u individualnim sportovima to može da odredi zapravo dalji tok karijere nekog od sportista. Vjerujem da je bilo puno uspona i padova tokom vaše karijere, pa možete li nam otkriti neke najteže momente, možda neke situacije kada ste i razmišljali da odustanete prije vremena? A znate kako smatram da su sportisti, ne konkretno teniseri, nego generalno sportisti imaju slične probleme kao i bilo koje druge osobe, kao i svaka druga osoba. Da li su to ljubavni, da li su to problemi finansijski ili mentalne prirode ili povreda. Svi mi prolazimo kroz sve faze. Tenis je, kao što ste rekli, individualni sport, možda jedan od najtežih, a možda i najteži sport na svijetu. I vi kroz čitav svoj trenažni proces cilj trenera i njihov zadatak i posao je donekle da vas drže van vašeg komfora, van vaše konforzone zone da bi vi bili bolji. Tako da na te probleme vi, ajde da kažem, profesionalno reagujete jer vi na dnevnom nivou imate konstantno neki problem da se izborite sa, sa samim sobom, sa nekim stvarima koje zahtijeva od vas trener i vi jednostavno ste često u problemu. Shodno tome, kad problemi ne idu u terenu vi morate da reagujete na njih ali ste na neki način ispremni kroz vaš trenažni proces ja koji svaki drugi teniser ili sportisti ili bilo koja osoba sam imao teške trenutke, sjećam se jedan od momenta koji mi je možda i najteže pa u mojoj karijeri je momenta gdje ne sjećam se tačno koja je godina bila u pitanju, imao sam srčane probleme u Italiji, desio mi se problem na jednom meču i taj sam problem ponovio kroz par situacija van tenisa i jednostavno sam tri mjeseca bio u bolnici, radio sam testove koji su bili dosta, ajde da kažem, teški mental, mentalnost da prihvatim da možda ja neću moći da igram tenis. Hvala Bogu, sve se to završilo kako treba i te probleme sad nemam, ali to su i neki od momenta gdje su, je dosta teško. S druge strane, svaki poraz je na neki način težak, i, ali ako gledate sa profesionalne strane, svi porazi su sastavni dio puta. To nisu prepreke, nikad ih nisam tako ni gledao. Naravno, i dan danas ne želim da izgubim i kad igram ne ljuti se čovječe, a kamo sport u kojim se bavim profesionalno, ali jednostavno sam razumio od samog početka da je poraz sastavni dio ovog sporta i generalno života i da zbog tih poraza ti postaješ jači da nije bilo ni Jedan od najvećih na svijetu ne bi bio tamo gdje jeste, jer Oni izvlače pouku iz tih situacija. Profesionalni tenis je nezamisliv bez fizioterapeuta, bez kondicionih trenera, bez glavnih trenera. Jeste li u tom periodu imali taj tim ljudi koji je brinuo vam? Znate kako ovo je prije svega jako skup sport, koji je jako zahtjevan na svim aspektima. Između ostalog i to je financijski dio, da kažem, gdje je jako teško ispratiti sve to što ste vi rekli. To je jedna stvar koja treba svaki sportista da ima, fizioterapeuta, kondicionog trenera, trenera teniskog trenera, čak i psihoterapeuta. To je jedna normalna stvar. Ovaj, u svakom slučaju, nažalost, zbog finansijske situacije u tom momentu, bilo je jako teško da ja imam čitav tim ljudi koji će da radi samo za mene. Zbog toga sam bio u teniskoj akademiji gdje sam imao sve to, da kažem, ali nije bilo samo za mene, nego smo dijelili više igrača je dijelilo iste te stvari. I ovaj situacija gdje trener vaš može dosta da vam pomogne su putovanje na turnirima, jer vi u trenažnom procesu naravno znate na čemu radite, na tom i radite, da li je to fizička strana, mentalna, teniska, vi jednostavno radite na svim tim stvarima, ali meč je taj koji se računa i koji je dosta bitan. I isto je tako jako bitno da imate i trenera na turnirima, jer tenis iz perspektive igrača je drugačije se osjeća i vidi. Neka teniser ne vidi realnu sliku zbog stresa, zbog pritiska, odgovornosti što je sastavni dio života i to je jedna normalna stvar, ali zbog toga je potreba neko vani koji će da vam pomogne da vi prolazite kroz sve te faze. Nažalost, nisam imao stavnu ovaj, svog trenera pored sebe i to je jedan od razloga zbog čega ste me baš jedno od ranih pitanja, zbog, gdje je zapelo. To je jedna od stvari gdje ovdje nema, aj tako da se sportski izrazim, krpljenja. Jer jednostavno imate desetine hiljada koji rade na pravi način i imaju sve to što vi nemate. I kad se dolazi iz nekih manjih teniskih sredina, to je dosta teško jer često stane sve na igraču, odnosno njegovoj familiji, da sve to finansijski isprati. Imali ste priliku da tokom te igračke karijere odmirite snage sa nekim dobro poznatim teniserima koje i dan-danas gledamo na ATP turu, poput Damira Džumkura, Nikoloža Basilšvilija, pa koji meč je na neki način obilježio vašu karijeru? Pa, sad ne bih mogao da izdvojim neki konkretan meč koji je obilježio moju karijeru, ali Jedan od mečeva iz kojih sam ja dosta naučio je moment gdje sam dobio prvog top 100 igrača na svijetu. To je bio Florian Mayer. U tom trenutku mislim da je bio top 50 na svijetu i ako se dobro sjećam, te godine igrao finale Halea na Trabi. I jednostavno u sportu, individualnom pogotovo tenisu, moji treneri su vjerovali u mene. Ljudi oko mene su mi govorili da ja vrijedim i ja sam donekle vjerovao u sebe sad svatam da nisam to radio na pravi način i baš se zbog toga i trudim sa svojim igračima da im pokažem na svom primjeru na koji način oni to trebaju da odrade. Ali jedno je kad drugi vjeruju, jedno je kad vi vjerujete, a treće je kad stvarno to uradite. Prvi moment kad sam dobio top 100 igrača sam shvatio da sve te priče mojih trenera, mojih roditelja, ljudi oko, oko mene koji su mi govorili da vrijedim, ja sam onda osjetio da ja stvarno to mogu da uradim. I to je jedan moment gdje, ajde tako da se izrazim, gdje mi je emotivno bio dosta značajan da ja znam koliko vrijedim, ali je, kažem ponovo, nažalost, moje tijelo nije moglo da isprati sve te stvari koji su išli iz profesionalni sport. Jer u tenisu, rekao sam jer nije, nisu ogromne razlike između tenisera, čak i onih manje rangiranih, ali smatram da je rang lista dosta realna slika, jer Rangliste pokazuje ne jedan turnir, jedan meč, jer jedan izolovani meč može svako svakog maltene da dobije. Neko možda bude povrijeđen, bolestan ili tako dalje, da ima neki problem van tenise, neki privatni problem iz, zbog kojeg će možda lošije da odigra taj dan. Ishodno tome smatram da je ranglista dosta realna situacija, jer, da kažem, spaja sve te segmente koji su jako bitni za tenis. Ja kažem, ponovo je oponavljam, Ako ko zna koji put, tam strana fizička, bez obzira što sam ja dosta trenirao, jako trenirao, naporno, tijelo nije moglo da prati to što sam ja mogao teniski da odradim. Svojevremeno ste bili 437. igrač Planete. Sa ove distance jeste li zadovoljni karijerom? E, smatram da svaki sportista koji krene da se bavi profesionalnom sportom, krene iz neke ljubavi. I svi imamo mi neke snove. I sigurno mi nije bio san da budem 437. na svijetu. Sanjao sam kao i svaki drugi sportista da budem prvi na svijetu, da osvojim Grand Slam. Čak se sjećam kao dječak sam pisao govore. Koliko dobijem i izgubim. To su neke normalne stvari i to jednostavno je tako. Međutim, ne mogu svi da budu prvi na svijetu. Žao mi je jer smatram da, kažem, ponovo, smatram da su greške sastavni dio života i ne žalim, zbog tih grešaka. One su od mene napravile osobu kakav sam dan danas. Smatram da sam neke stvari mogu drugačije druga čije da odradim. I baš sam, kad sam završio tenisku karijeru, prije odluke da prestanem sam bio u komunikaciji s svojim trenerima s kojim sam radio čitavih tih godina i konsultovao sam s njima da li ošle da bataljujem i govorio sam im svoje razloge zašto želim da prestanem. I kad sam kad smo donijeli na neki način zajednički odluku da ja više ne igram tenis jer to na kraju je bila kraju krajeva moja odluka pitao sam im šta vi mislite gdje je moja najveća kreška bila u sve ove godine oni su mi rekli tada riječ koju su mi ponovili pogotovo moj kondicioni trener ovaj milion puta mi je to rekao ljubo previše si dobar ja smatram da ta dobrota sad ne želim da zvučim arogantno da ja sad hvalim sebe daleko od toga, nego smatram da je nisam na pravi način vjerovao u sebe i smatram da sam često druge ljude stavljao u prvi plan isto tako i drugove kolege tako da ih nazovem koji su mi prije svega prijatelji i da je to jedan od razloga što nisam bio bolji jedan od razloga, kažem vam ponovo, dobio sam dosta dobrih igrača, ali ponovo govorim da je rang lista nešto realno, ja jesam mogo da igram na mnogo većem nivou, dobio sam igrača koji su dan danas top 50, top 100, fenomenalni igrači, ali sam imao momente gdje jednostavno zbog svoje, ajde da kažem, zbog svojeg tijela i zbog nekih nedostatka gdje nisam mogao da putujem s trenerom, nisam mogao da radim stvari na adekvatan način, zbog finansijske situacije nisam mogao da dođem do svog maksimuma i zbog toga mi je žao. Ali jednostavno ne kajem se što sam izabrao tenis i da mogu ponovo, ponovo bih je izabrao. Koliko su teške te psihološke borbe sa samim sobom, naročito u situacijama kada se veže nekoliko poraza u takvim situacijama, je vrlo teško povratiti samopouzdanje? Samopouzdanje se jako teško gradi, a jako se brzo gubi. Vi imate, barem ja sam igrao nekih 20-25 turnira u toku godine i sezona je dosta ispunjena. I jedni najboljih igrača na svijetu, top 10 igrača, igrači Kube Maltene svake nedelje. I jedan od, ajde da kažem, intervjua od Pavlo Karene Buste je bio, ajde da kažem, savjet mladim igračima, ne brinite ako izgubite, ja gubim svake nedelje, a trenutno sam top ten na svijetu. I jednostavno je to takav je sport. Vi jednostavno gubite Maltene skoro svake nedelje, ajde Maknem po strani, možda Nova Kanadala Federalita je najbolje na svijetu, koji ređe gube, ali i oni gube. Ovaj, tako da je to jedan sastavni dio ovog sporta i na te poraze sam gledao ajde, na neki način profesionalno. Neki su me više boljeli porazi koji sam možda nisam ni trebao da izgubim, dešavalo se, svima se dešava, ali sam se uvijek trudio da vadim pouke iz tih poraza i da ne bude baš izgubljen meč, nego da nešto nučim iz toga meča da se potrudim da na naredni put ne uradim to što je jako jednostavno, ali nije lako. To je, te stvari je jako jednostavno reći, ali igrač sam sa sobom, naravno, njegov tim mu pomaže u sve te stvari, ali on na kraju sam sa sobom mora da se izbori. To je dosta zahtjevno. Morate da imate disciplinu razmišljanja, da ne dozvolite tim mislina da negativnim da vladaju vama. Kažem ponovo, jako lako, odnosno jednostavno, ali uopšte nije lako uraditi, jer u tim momentima frustracija, ljutnja, nervoza, bijes, te emocije prelovadavaju, a vi morate da nastavite dalje jer vas već nemate vi puno vremena u tenisu da patite za poraze jer vas posle par dana na nekoj, u nekoj drugoj državi, kontinentu ili turniru vas čeka i sljedeći meč. Tako da što se duže zadržavate u nekom filmu koji se desio, to je gore za vas. Pominjali ste financije, koliko je to važan faktor za uspjeh u tenisu. Znamo i za primjer Novaka Đokovića, kako je tekao taj njegov put, koliko su se njegovi roditelji borili da mu stvore adekvatne uslove za bavljanje tenisa. Uf, jako teška tema i duga tema. Ovaj, Financije su jako bitan segment u ovom sportu jer bez adekvatnog rada, pravog sistema, dobre sredine je jako teško jer, kažem vam ponovo, Jako mali procenat igrača uspijeva u tenisu. Baš je Novak imao skoro jedan intervju gdje je rekao da svega 400 i nešto ljudi, uključujući ženski i muški tenis, dubl mix dubl živi od tog sporta. To je jako mali broj ljudi. Ne znam koliko su ljudi svjesni svega toga na koji način tenis funkcioniše. I shodno tome jako je skupo jer sve ostaje na igraču. Jer sezona jednog juniora košta ukoliko ja govorim, ukoliko radite adekvatno i kako treba, vaša sezona će da košta 70 plus hiljada na godišnjem nivou. To je za neke naše standarde jako teško da jedna porodica, bez obzira kako ima kako ima dobar privatni biznis ili bez obzira da li radi u državnoj firmi, da ima dobre plate, jako je teško izdvojiti tu količinu novca za jednu godinu za dijete. I shodno tome, kad dolazite iz manje države, je sve mnogo teže u boljim razvijenim sistemima je mnogo lakše. Nije lako, ali im je lakše. Jer oni, hajde da kažem, ne jure rezultate da bi dobili shodno rezultatima možda neku finansijsku pomoć, nego od samog početka, od prvih koraka teniskih do profesionalnih voda, imaju sistem koji ih, cilj sistema je da oni budu bolji igrači. Jer jednostavno ne možete da budete najbolji na svijetu sutra. To je jedan proces koji traje, jako skup proces koji u nekim jačim i organizovanim sistemima je izvodljiv, jako je, ajde da kažem, lakše na neki način nego nama koji dolazimo iz manjih država, dok kod nas često se to, taj fanestijski aspekt ostavlja roditeljima i porodici da oni brinu o tome, što je jako teško. Uveliko si u trenerskom poslu, pa koji biste e, savjet ovako dali mladim igračima, djeci koja planiraju da se bave tenisom? E, jeste, nisam neko ko se bavi ovim poslom dug niz godina, svega sam tri godine trener, ali smatram da sam zaista posvećen svom poslu i da svoje iskustvo koje sam skupio u svojoj igračkoj karijeri e, koristim na najbolje što mogu. E, savjet koji dajem uvijek roditeljima naših igrača i samim igračima da jednostavno se da vode računa o svom djetetu, da vode računa o razvitku mentalnom sazrijevanju i stvarima koje je njihov posao, a da posao struke ostave ljudima koji rade sa njihovom djecom. Da ne brinu ukoliko im djete nekad izgubi jer je to sastavni dio sporta, života. To nisu prepreke, to je jedan dio puta koji zbog koji ćete vi jednog dana da budete i bolji i čovjek i ovaj ličnost jača između ostalog i sportista jer ni jedna velika stvar ne može se napravi bez nekog pada a ti porazi koliko se na njih gleda na pravi način mogu da budu velika pomoć igračima da jednog dana zahvaljujući možda i tim porazima izvuču pouku i da budu jednog dana bolji igrači i da jednostavno ne žure, ne mora ništa s jutra. Najbitnije je da postoji sistem i dobar, adekvatan rad i da prije svega to dijete voli to što radi i da ja ne kažem da je lako biti teniski roditelj. Zahtjevno je jer prije svega, kao što smo i ranije rekli, dosta je skupo i samim tim roditelji na neki način očekuju rezultate ponekad čak i odmah, što je jednostavno i nemoguća misija, jednostavno da daju vremena svoje djeci da sazru, jer njihova djeca rade to što vole i ukoliko sve bude kako treba, ukoliko se kockice, tako da kažem, poklope, oni će da budu srećni u životu, jer nije jedini put biti Novak Đoković, postoji drugi putevi za kojima mogu njihova djeca da idu kroz život i da budu zadovoljni, srećni i ispunjeni. Da li Crna Gora, konkretno Teniski Savez, dovoljno brinu o perspektivnim igračima i možete li napraviti paralelu sa vašim početcima kako je bilo u tom periodu? Znate kako, ja smatram da generalno naša federacija može definitivno mnogo više da pomaže našim igračima. Ja ne kažem da je to lako, ali to je jednostavno tako, to mora tako, jer federacija služi da pomaže igračima i njihovo posao je da urade sve što je njihovoj moći koliko god znaju i mogu, da našim igračima pomognu. Koliko znam, dosta sam realan kad pričam o ovim stvarima, mislim da ove godine igrače dobiju malo veću pomoć nego inače, ali ta pomoć ponovo nije dovoljna i pričam za određene igrače, ne za sve, ali ta pomoć nije dovoljna. Ta pomoć je nešto što trenutno našim igračima znači, nekome manje, nekome više i najbitnija je stvar da svatimo svih koji smo iz ove struke da bez dobrog sistema, dobrog ambijenta je jako teško napraviti rezultate. Rezultati se ne prave e, lako, ne prave se slučajno. Potreban je rad svih, adekvatan da bi neko imao priliku da napravi nešto veliko. Evo, e, nekako je ova velika trojka su razmazili na neki način našu publiku. Danka Kovinić je igračica koja je bila 45. na svijetu i koji se jako malo priča o načoj državi, jer uvijek vjerojatno porede s Novakom i onda to njima ne, ajde tako da se izrazi, nije im isto biti prvi i biti 45. To je nevjerovatno veliki uspjeh, ali svi igrači svojih prostora koji su napravili rezultate su napravili isključivo zahvaljujući e, posvećenoću njihovih porodica i njih samih. Sistemi su e, postojali, i postojaće, ali smatram da moraju da rade mnogo bolji posao nego što rade, jer prije svega masovnost našeg sporta u našoj državi je jako mala. U momena gdje imate tri najbolja u istoriji tenisa, Novaka, Nadal i Federera, pored toga naravno imate puno vrhunskih tenisera koje sad ne mogu sve nabrojati i u muškom i u ženskom tenisu, I treba to iskoristiti, ali nažalost, evo rekli ste mi da napravim poređenje, kako je bilo kad sam ja bio junior i kad sam ja bio dječak mnogo je više igrača barem se meni tada igralo tenis nego što sad igra što samim tim je jako čudno jer kad ćemo koristiti situaciju koja je trenutno ako ne sad to je jednostavno tenis je sport koji zadnjih 10-15 godina se podigo na na toliko velik nivo da je jedan od najpraćenijih sportova svijeta i samim tim smatrao sam da će u našoj državi puno igrača više da igra, da će biti mnogo više školica tenisa, mnogo više struke koja će željeti da se bavi tim, jer samim tim što je svakodnevno na malim ekranima, ljudi to što vide požele i da igraju. Međutim, na žalost, iz nekog razloga, a to je struka, nije na tom nivou. I žalim zbog toga, ali se nadam da će se u skoroj budućnosti to promijeniti. Sarađujete trenutno sa Ivom Lakić, našom najperspektivnijom igračicom, neko ko bi u budućnosti mogao da dostigne te visine koje trenutno ima Danka Kovinić. Ona je jedna od najboljih igračica u svom uzrastu trenutno na, na svijetu. Pretpostavljam da vam je zadovoljstvo raditi sa takvim talentom. Recite nam nešto više o Ivi Lakić, njenim dosadršnjim rezultatima i kakav pristup imate prema njoj. Ja kad sam e, završio igračku karijeru, ovaj, želio sam da se vratim malte na kući i da radim sa našim igračima. I imao sam veliku sreću što se malte ne odmah pojavio igrač koji je jedan od najboljih igrača na svijetu za svoje godište. Iva je prije svega e, jako dobro dijete. Jedan od najvećih talenata koji sam ja u svome životu vidio ali smatram da taj talenat nije dovoljan, samo talenat, da bi se neke stvari velike napravile, jer naši ciljevi nisu prosjek, nego da bude u vrhu svjetskog tenisa. To su prije svega njene želje, a ja sam tu samo da je pomognem i čitav tim koji radi oko nje, da je pomogne da dođe do tih visina i nadam se da ćemo jednog dana i doći, ja vjerujem u to. Iva je jedan veliki radnik, prije svega, Bez obzira što je ogroman talent, ja kad pomislim na nju, pomislim na velikog radnika na prvo mjesto, a ne samo na talent. Bez obzira što je ona, kažem ponovo, jedna od najtalentovanih djevojčica koje sam ja vidio u svojoj karijeri. Planam je jako, aj da kažem, mogu da kažem težak, i zbog toga što je težak je i lijep i da kažem ispunjava prije svega nju, a i zajedno i sa njom, i, i mene i sve ljude koji radi oko nje. Ovaj, cilj nam je da igramo već ove godine na Grenslamovima, juniorskim, pošto on ima svega 15 godina, trenutno je 200 igračica na ITF listi. E, to je realan cilj, to nije neka iluzija koja ne može da se desi, one će sigurno sljedeće godine igrati na tim Grenslamovima. Cilj je da dođemo već ove godine u poziciju da budemo na najvećim turnirima na svijetu, Ona trenutno igra najbolje turnire do 18 godina svjetske, što je velik izazov i velika odgovornosti na meni i čitavom timu, jer kad imate igrača kao što je ona, očekuje se uvijek veliki rezultat. I nekad se da se porazi, što je normalna stvar, ponavljam se kao što sam i prije rekao, ti se porazi sastavni dio, ali puno radimo sa njom van terena, razgovaramo s njom da ona shvati suštinu tenisa, sa suštinu života. E, to je, kažem, djevojčica koja ima 15 godina, koja igra najbolje turnire na svijetu do 18 godina, gdje se bori sa djevojčicama koje su zrelije, fizički jače. I smatram da je to jedan od dobrih stvari, jer one je moj posao, je, kao što je posao bio mojih trenera, gdje da mene drže van konfora, moj posao je da nju držim van konfora, to i radim, naravno, tu postoje balansiranje i stvari koje, je moj pos, koje su moj poseo, između ostalog. I ovaj, zaista vjerujem u nju i smatram da je ona budućnost našeg eksporta, ne samo tenise. I ovaj, samim tim što ste pomenili Danku Kovinić, smatram da će samo prisustvo i poznanstvo sa Dankom joj pomoći da, da dođe do nekih svojih snova. Jer neko ko je prošao te stvari, neko nekoko sa kim možete da komunicirate ponekad i na dnevnom nivou, će vam sigurno biti od pomoći da vi dođete do nekih velikih ciljeva. Evo za sam kraj ovog razgovora da pomenem o aktuelnom u muškom tenisu. Novak Đoković i dalje u samom vrhu, Rafael Nadal zbog raznoraznih povreda polako tone na toj ATP listi, međutim obećava zaista da će i ova sezona na šljaci biti krajnje uzbudljiva. Roger Federer se povukao, ti si odrastao uz to njihovo veliko rivalstvo. Pretpostavljam da si izuzetno uživao i njihovim međusobnim okršajima, pa ko je ovako po vašem mišljenju trenutno broj jedan u svijetu i koga biste stavili na tu listu, na vrhu liste Goat, ono što je trenutno krajnje popularno. Ovako, ja strudim kad gledam te stvari da budem realan i većina ljudi iz naših prostora ima veliku emociju, između stalog i ja, prema Nova koji, on je neko za koga svi navijamo, većina ljudi iz ovih prostora, ali on je jedan od, po meni, možda i najbolji sportista svih vremena, e, pomenuli ste Goat trku gdje se, da kažem, njih glavni aktori svega toga, e, realno gledajući na situaciju pričao sam puno puta na tu temu sa raznim ljudima iz sporta i ovaj i ljudima koji prate sport ukoliko se izoluje neko kaže da je na najbolji on jeste najbolji na šljaci kad bi se izolovala jedna podloga jedan turnir koji je Roland Garros jeste na dal ima najbolje rezultate i to niko ne može da mu uzme ali pošto se tenis igra na više podloga na svim podlogama moje mišljenje je je da je Novak najveći svih vremena. To i njegovi rezultati pokazuju, njegovi skorovi protiv njih. Najviše je bio broj 1, najviše nedelja je bio broj 1, sad ne mogu sad tačno sjetiti koliko 300 i nešto nedelja je bio broj 1. Najbolji skor međusobno ima sa svima i trenutno ima dijeli prvo mjesto za, sa najviše grenstama sa Rafaelom Nadalom. E sad jako je nefer pričati koje je god jer njihove karijere još nisu završene. Federer jeste završio, on je neko ko igra na možda po mišljenju mnogima jedan najatraktivniji tenis, najljepši možda za oko, ali kada se priča o ovim stvarima, treba uzeti sve u obzir, e, ne samo kako ne, da li neko ljepše ili ili bolje igra u, u nekim momentima. Smatram da je Novakova mentalna snaga i to što on radi za njih 15 godina nevjerovatno i zaista smatram da je shodno svim stvarima koje su se desile, jer on posljednji je došao ovaj, na, na tom nivou koji su bili Rafael i, i, i Roger. E, jednostavno je bilo mu možda i teže nego njima, jer je on je morao da i predobije publiku, jer skoro su me pitali zbog čega, mi, zbog čega Feder ima najmanje obožavaca. Moje mišljenje je jer je Prvo su se pojavili Federer i Nadal koji su bili nevjerovatni. Mislim, nisu oni pojavili ni otkuda. Oni su mnogo radili da dođu do tog nivoa. I jednostavno je teniski svit bio podijeljen na jednog ili na drugog. I nas se pojavio Novak i svi ti ljubitelji tenisa su na neki način da bi počeli da navijaju za Novaka, morali aj na neki način da ne navijaju za Federa koliko za njega. A jednostavno, kad se zaljubite u nekog takvog sportistu, i to je jako teško promijeniti, ali Novak zaista smatram da će da osvoji još sigurno nekoliko sigurno jako je sad ovo teško da izgovori ništa nije sigurno ali smatram kako stvari idu da će još osvojiti par grenslemova i da će na kraju i na tu listu grenslemova biti broj 1 jer ostalim, po ostalim kriterijumima oni jeste najbolji u istoriji sad postoje neki rekordi koje ima Nadal neki rekordi ima Federer ali ti najbitniji rekordi to su head to head sa igračima osvojeni turniri, uh, osvojeni Grand Slamovi i uh, broj sedmica. I broj sedmica koji je broj jedan. On je u svemu tome najbolji jedini igrač koji osvojio sve turnire, najbolji head to head, ima isti broj osvojenih Grand Slamova kao na dal, a najveši je bio broj jedan. Tako da smatram da trenutno kakva je situacija, Novak je najbolji igrač u istoriji tenisa. Ljubomire, puno hvala na ovom zaista zanimljivom razgovoru i srećno u nastavku trenerske karijere hvala pa puno. da sa Ivom Lakić ostvarite i uh, ispunite sve neke ambicije koje niste uspjeli tokom igračke karijere. Puno. Hvala puno na pozivu.